mi ti. Dobro si. Bravo, Lu. Ne. Sedi, sedi. Tako. Stai viskat, to nisi. Ti ne možeš da jedeš. To si se pjepanja. Ti liježeš. A kako me se? Evo, princ, jesi li ruckao? Nisi. A onda uzmano jedi. Marija, ko pravi ljudi. Hoćeš ti malo? Hoćeš li? Ne možeš da odoliš. Ne možeš, pa moraš malo. Moraš. A Luz, hoćeš ti Luz? A ti si mala, pa tebi je Luz. Sedi, Lu. Bravo. Sad smo mali ko bebe. Da, ko mali bebe. Tebi dajem manje, tebi ko više. Ovo nemoj. Overi. Bravo, Lu. Bravo. Ajde ponovo. Overi. Bravo. Opet, overi. Bravo, majzu, bravo.